Predsednik SNSD-a Milorad Dodik na indirektan način odgovorio je Nebojši Vukanoviću oko smene predsednika Skupštine opštine Srebrenica Ćamila Durakovića, ali je zanimljivo da to neće učiniti odmah, nego će, kako kaže, čekati kraj godišnjih odmora i septembar. Već juče u aktivnostima koje smo imali je dogovoreno i zaključeno da se na prvoj sjednici Skupštine opštine Srebrenica nakon ljetne pauze, čim se ona bude desila, na prvoj prva tačka dnevnog reda bude smjena Durakovića zbog progona novinara. I u tom pogledu postoji konsenzus, ovo što ste danas čuli i ovo što čujete na tu temu je samo izvedeno iz svega toga. Dakle, juče je dogovoreno u okviru koalicijonih partnera na nivou Srebrenica, tamo i SDS, kao što znate, da dođe do smjene na prvoj sjednici nakon pauze, ljetne pauze, ali je sad skupština u ljetnoj pauzi.